Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Današnja emisija će trajati sat vremena duže, dakle do 10 sati. Očekujte zbog toga više gosti u studiju i naravno raznovrsnije teme. I najduža emisija i najduži put počinje prvim korakom. Prvi korak je u današnjoj emisiji naravno pripada našim dežurnim reporterima. Za početak ćemo čuti Tanju Zindović koja je ovog jutra krenula u susret jeseni, kako kalendar i nalaže. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro. Da nam je jesen sve bliže, dokazu sve i kasnija svitanja, ali i svežija jutra i hladnija nego što je to bilo ranije. Mi se nalazimo na Košutnjaku i temperatura je i za stepen 2 niže nego u centru grada. A kada je septembar bio najtopliji, odnosno kada je izmerena najviša temperatura u septembru, reći će nam Nedeljko Todorović, meteorolog. Dobro jutro. Dobro jutro. Davnih godina, tamo 40. 1946. godine, u septembru je bilo izuzetno toplo vreme. U prvih 15 dana temperatura je bila u svim danima iznad 30 stepeni, u pojedinim danima i preko 35, a apsolutni rekord za septembar je zabeležen te godine 9. septembra sa vrednošću od 41,8 stepeni. U jednoj osnovnoj školi je ovih dana postavljen UV indikator i znamo koliko dugo izlaganje suncu može da bude opasno, a za to je pokazatelj indeks UV zračenja. Pa dobro, to je dobar potez da se učenici pa i ostali građani obrazuju o značaju zračenja sunca, pre svega njegovog značaja za opšte za vreme i klimu na zemlji. A inače, taj indeks UV zračenja je izračunata vrednost i on zavisi normalno od nadmorske visine, od stepena oblačnosti, sadržaja vlage i vrednosti same temperature, to je godišnjeg doba. I normalno, najveći je sredinom leta, zimi je najmanji i danas i narednih dana njegova vrednost bi bila negde oko 5-6 tih jedinica, hoću reći tog faktora, indeksa. A praktično, pošto sad dolazi jesen i zima, on će biti sve manji i manji, tako da praktično do sljedećeg leta ne bi trebalo bude značajnih opasnosti. I za kraj nam recite, jesen nam se bliži, praktično astronomski stiže 23. septembra. Šta nas očekuje? Pa do kraja ove sedmice, znači pravo pozno leto, ne baš letnja vrućina, ali u svakom slučaju visoke vrednosti temperature do 30 stepeni. U subotu počinje promjena, priliv svežijeg vazduha, tako da će naredne sedmice biti svežije za 5 do 8 stepeni, u pojedinim danima i malo kiše, a time i završavamo ovo pozno leto i ulazimo u pravu jesen. Hvala vam na ovom razgovoru. Evo, toliko za ovo javljanje sa Košutnjaka. Trenutna temperatura u glavnom gradu je ovde na Košutnjaku 16 stepeni, a najviša dnevna bit će oko 28. Dragana. Hvala Tanja i tebi, tvom sagovorniku. Toliko na samom početku, a evo šta ćete sve moći da vidite do kraja emisije, dakle ovog jutra do 10 sati. Novi kineski put svile, tema kojom ćemo se baviti tokom većeg dela emisije. Danas govorimo i o tome kako iskoristiti moć podataka u vremenu digitalne revolucije. Aktivnija Srbija, to je program za zdraviji i kvalitetniji život. Oko pola devet u goste nam dolaze junaci nagrađivanog filma Zlogonje, čija premijera u Beogradu nastupa za 3 dana. Uživo, poslednje pripreme na stadionu Rajko Mitić uoči večerašnje prve utakmice Crvene lige u Ligi šampiona sa Napolijem. Muzički gosti oko 9 sati, učesnici svetskog projekta El Sistema.